Meni je sinoć kasno stigao mail, možda malo neozbiljno od Karate Federacije Srbije, jedan od najjačih svjetskih turnira, Bosfor Cup, na kom učite preko 30 najjačih svjetskih reprezentacija. Stigao je juče poziv za Marka Rajkovića i za Uroša Mjalkovića, znači mi smo po meni jedini klub u Srbiji koji ima dva reprezentativca u seniorskoj konkurenciji. Putuje se sutra, mi treba da potvrdimo danas do 13 sati da oni idu, potvrdit ćemo. Tako da će Uroš sutra i Marko Rajković najvratnije krenuti put Istanbula i reprezentuje karate reprezentaciju Srbije i grad Birut na jednom od najjačih svetskih takmičenja. Zna se da su Turci vele sila, znači tri dana traje takmičenje, petak, subota i nedelja. Uvijek je, kažem, to je takmičenje u VKF sistemu, to je World Karate Federation i boduje se na toj svetskoj karate listi. Ko ima sajt VKF Federacije može da otvori do 21. godine Uroš Mjalković, vidjet će da se Uroš i dalje nalazi u top 10 karatista na svetu, što je veliki uspeh. Mi stalno pratimo tu VKF listu, to je kao u tenisu i svim drugim sportovima, tako da možemo da se pohvalimo da imamo jednog top karatistu. Iako u zadnje vreme, kažem, imao malo slabije rezultate, imao je krizu jer su ga preforsirali same Karate Federacije, ali stigao je Marko Rajković, tako da, kažem, verovatno će sad već polako izlaziti iz krize, predstoji nam Kup Srbije u Novom Sadu i jedno od tih većih globalnih takmičenja, to je Evropsko regionalno prvenstvo u Parizu. Ja se nadam da će oboje naših takmičara potvrditi vizu za to takmičenje.